Tu supra chiar și sau. Eu pe te tu, sau cu își dai, o. Tio do muda ni su cuce și el fica cu chiar și sau. O. O. Tu. Eu. Ili, ako si tu da, ho, tu. Ho. I kretanje. Sablja koristi kretanje. Mač još, još više kretanja, ali sablja koristi tu. Ako ide udarac od zgora, a ti si tu, ide udarac, onda možeš povući tu koristi. I onda od tuda se okreneš. Znači, ti ideš pod ruku, kad radiš kuš, ti ideš pod ruku. Tu, hop, tu.